Tokom 2019. godine opštinska uprava Irig gradila je u 4 organizacione jedinice, a na svim poslovima bilo je angažovano ukupno 50 izvršilaca. Sve mesne kancelarije su radile, osim u Krušedul Prnjavoru. Kancelarija u Prnjavoru nam nije radila zbog toga što je objekat dotrajao, ali su u toku 2019. godine obavljene sve pripreme da bi se raspisao javni poziv i javna nabavka i izabrao izvođač da se ta kancelarija potpuno rekonstruiše. Ukupno je za funkcionisanje opštinske uprave iz budžeta opštine izdvojeno nešto više od 77 miliona dinara. Opštinska uprava Irig tokom 2019. godine radila je na 20 projekata, a neki od njih su rekonstrukcija osnovne škole u Irigu, izgradnja bunara u Neradinu, izgradnja 13 stanova za izbeglice, izgradnja staze zdravlja, nastavak gasifikacije opštine, rehabilitacija Grebenskog puta, komasacija u Jasku, adaptacija toaleta u vrtiću u Vrdniku, postavka video nadzora u Vrdniku na raskrsnici u školi i u vrtiću. Opština je bila otvorena za građane koji su mogli brzo i efikasno da obave sve potrebne poslove. Lično sam zadovoljna, ali to što sam zadovoljna ne znači da ne može bolje i više da se uradi. To znači da ono što smo radili u 2019. godini ukazuju svi pokazatelji da smo radili u roku što se tiče upravnih predmeta, ispravno, nismo imali mnogo žalbi, nismo imali poništenih rešenja, taj broj je zanemarljiv, on je ispod 1%, a ono što ukazuje da smo bili dostupni građanima, to je da je naš opštinski uslužni centar funkcionisao u punom kapacitetu, da je unapređen sa POS terminalom, gde smo se u takmičenju šampioni bezgotovinskog plaćanja plasirali na 3. mesto u Srbiji, gde smo najbolji u Vojvodini. Uvođenjem službeničkog sistema u Srbiji, opština Irig akcenat je stavila na stručno usavršavanje kadrova. Na sednici je istaknuto da je tokom 2019. godine zadovoljen standard postupanja dobre uprave, a ono što je ostalo u planu za ovu i naredne godine jeste poboljšanje uslova rada zaposlenih u opštinskoj upravi, kao i dalje usavršavanje zaposlenih. Za Sremsku televiziju iz Iriga, Vesna Samardžija.